Znači, što se tiče motiva, rođen sam Banjalučan i odrastao sam uz Banjaluku, pored svih problema koji se dešavaju sa borcem, znači svi znamo u kakvoj situaciji se nalaze blokirani računi, neplaćeni socijalni penzioni, situacija pred gubitak licence, situacija na tabeli, nagomilani dugovi. Najviše što je motiv bio je situacija da smo došli da nemamo kandidata. Neću reći da sam to preko noći donio odluku. U suštini tim ljudi koji će biti okupljen oko uprave je o ovom dijelu razmišljao već duži period, pravio program, gledao, tražio rješenje i mi smo optimisti da se taj dio može adekvatno uraditi. Što se tiče tih nekih ciljeva u narednom periodu, mi želimo da izborimo ostanak u prvoj ligi. Ne znam da li dalje o tim ciljima već ide. Okay. Ekipa ljudi koja se okupila, znači radi se o široj ekipi, ljudi koji su imenovani upravo, ja ću ponovo još jednom da pročitam. Darko Ljubojević, koji je predsjednik Fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine, Dejan Travar, predsjednik Gradskog fudbalskog saveza, Srđan Aminđić, doktor ekonomske nauke i narodni poslanik, Vedran Jerinić, diplomirani arhitekta iz reda privrede, Vladimir Cvijanović, advokat, i Radoslav Gojković, predsjednik grada Banja Luka, diplomirani pravnik. Što se tiče nadzornog odbora, Dragan Veselinović, Vojo Marić i Slaven Beroja. Ja želim da se zahvalim na dosadašnjoj saradnji svim medijima i nadam se da ćemo svi pomoći zajedno sa vama u širenju pozitivne energije o stanju u klubu Borac. Što se tiče sportskog direktora, situacija je, ponovit ću zajedno u zadnje što sam rekao, uprava će dati punu autonomiju, radit ćemo kao tim i prva sjednica će se održati nakon preskonferencije. Ja o imenu ne bih sada govorio, ali vjerovatno sutra, eventualno prekosutra ćete biti upoznati o tom dijelu, tako da obzirom da želimo da radimo kao tim, još jednom nismo mogli sve ni da prolazimo prije verifikacije ovdje na skupštini, tako da vam ime večeras ne mogu saopštiti, ali se nadam da ćemo ostvariti dobro saradnju, tako da ćemo odmah prvu informaciju i transparentno nam dati. Meni ne predstavlja, ali opet kažem, radi se o timu koji za sebe ima ogromno iskustvo. Sad sam rekao ko su samo članovi uprave. Što se tiče mene, mislim da je ovdje i cijele analize koja je rađena bitna organizacija. Dolazim iz finansijskog sektora, znači su mi jasni parametri. Jedan od parametara je nekih 15 miliona trenutnih dugovanja koji treba da se riješi. Drugi parametar je organizacija, odnosno možemo reći blago rečeno neorganizacija koju smo zatekli, koju ćemo mi kao tim nastojati kroz radne grupe da riješimo. Ono što će uprava raditi, to je da radi svoj posao za koji je i ovlaštena, a drugi ljudi koji će sarađivati sa nama poput sportskog direktora imat će punu autonomiju i oni će se baviti sa sportskim dijelom i naravno direktora kluba Borac. Da li će o treneru raspravljati novi sportski direktor? Sportski direktor će izabrati, predložiti, vjerovatno obzirom da znamo i pretpostavljamo o kome se radi, ko će biti sportski direktor, vjerovatno će imati podršku i šire javnosti na odabir, a i same uprave. To znači da Vranje će biti trener ili? Nakon sastanka sutra ujutru ili sutra u toku dana ćete imati informacije. U ovom planu navedli ste cifru od milijona maraka, koliko je potrebno da se startuje da bi se završila prva polusezona. Jel već imate neka obećanja, obezbeđuje novac? Naravno, znači radi se o planu narednih 5 mjeseci koji je potreban da ušetak sezone. Opet o detaljima mislim da nema smisla da govorimo, ali apsolutno
vjerujemo da taj dio neće biti problem. Znači, suština je druga da mi imamo blokiran račun, suština je da imamo organizaciju takvu kakvu jeste i mi vjerujemo da povratkom, možda nisam naglasio, ali sad ću sada da naglasim, znači povratkom onih ljudi koji su najviše stajali uz borac, to su navijači, koji su podijeljeni i u određene navijačke grupe, a i šira javnost, koja svakako treba da traži mjesto na stadionu borca. Mi očekujemo da ćemo i od njih dobiti značajnu podršku, tako da sve to smatramo, pored privrede koja će se sigurno uključiti ako krenu stvari da idu na bolje, a mi smatramo da ćemo nešto da napravimo, znači da će to biti dovoljno i da ta konstrukcija će biti zatvorena. Hvala. Jeste obavili razgovor neki sa predstavnicima da može veću finansijsku podršku? Grad je, da, očekujemo što se tiče toga finansijsku podršku. Grad je u skladu sa svojim budžetima koji se naravno smanjuju, znači uvijek pratio borac i sada imamo znači, čvrsta obećanja da će se ispoštovati. Planirani su određeni iznosi u budžetu, znači sve u skladu sa zakonom i sa planovima koji su oni imali kao i našim planovima, mi smo to sve razmatrali i taj dio će se uklapati koji su oni planiraju da daju. Biće to kao i prošle godine, kada je također borac bio u velikom problemu i bez podrške predsjednika Republike i vlade koji su prošli put spasili borac, očekujemo i njihovu podršku. Naravno, privreda i nešto što također borac sam treba da radi i uprava, nadzorni odbor, sportski direktor i sve ostalo, znači će činiti gro drugih stvari koji će omogućiti da se budžet napuni i da mi ispunimo svoje planove. Suština je ostati u prvoj ligi i probati ako možemo, ako treba i osvojiti.